Zvaničnici Srpske i Srbije, predstavnici boračkih i organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata i građani osuđuju napad na roditelje djece fudbalera iz Beograda na Iliđi. Jedinstvena je poruka, nasilje ne smije biti tolerisano, a incident na Iliđi sramotan je pokazatelj opšteg stanja u BiH koje je poražavajuće. Napad na roditelje mladih fudbalera iz Beograda i skaradni uzvici djece tokom utakmice na Iliđi sramota su sarajevske politike. Upravo čaršijska politika otjerala je Srbe iz Sarajeva, govori rođeni Iliđanac Goran Šehovac, bivši pripadnik Vojske Republike Srpske, trenutno nastanjen u istočnom Sarajevu. Kaže da je incident na Iliđi po ko zna koji put pokazao Srbima da za njih u Sarajevu nema mjesta i da nema ni traga od navodne sarajevske multietničnosti. Uopšte nisam iznenađen ponašanjem pojedinaca iz te čaršije sarajevske. Mi smo iz tih razloga izašli iz tog građanskog Sarajeva. U istočnom Sarajevu ove stvari se nikad ne bi desile. U istočnom Sarajevu su dobrodošli svi Bošnjaci, svi Hrvati, sve ostale nacionalnosti. Evo, imali smo neki dan bošnjački turnir, niko nije, i dosta bošnjački ekipa je bilo iz Sarajeva, iz raznih dijelova Federacije Bosne i Hercegovine. Niko nije ni jedne ružne riječi rekao. Vrijeđanje, nasrtaji i napadi na Srbe u federaciji plod su politike mržnje koju nakon rata Sarajevo nesebično promoviše, a na koju odrastaju mlade generacije, kaže Božica Rajlić. S druge strane, ističe oni koji su preživjeli pakao rata, izgubili članove porodice ili preživjeli logor, djecu uče su u životu i toleranciji. Čuti da djeca od 10 godina viču ubij Srbina ili samo smo vas čekali, kakva je to politika i okruženje da se može u mržnji bilo što odgajati? Mnogo su laži starije generacije u federaciji iznijeli, pokušavaju da sačuvaju te svoje laži, od toga nema ništa. Mora se to na bilo koji način sankcionisati, svesti u fazu normale, inače nam nema života skupa. Direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih Milorad Kojić kaže da i danas živi želja Bošnjaka o etnički čistoj BiH. Nažalost, i danas u Sarajevu živi ideja koja je proklamovana i provedena 90. godina, dakle da Srbi budu fizički maltretirani i otjerani, dakle, iz tog grada, iz grada u kojem su rođeni i živjeli, i da su nepoželjni, a danas da niko ko i dođe u Sarajevo, a da je Srbin, je također nepoželjen u tom istom Sarajevu. Oštre osude zvaničnika Srpske. Predsjednik Milorad Dodik poručuje da nijedan vid nasilja ne smije i neće biti tolerisan. Žalim zbog incidenta koji se dogodio u Sarajevu kada su napadnuti roditelji i djeca iz Srbije koja su učestvovala na međunarodnom turniru. Smatram da do ovakvih incidenata ne bi trebalo da dolazi, pogotovo ne na dječjim sportskim manifestacijama. Za Željku Cvijanović napad na Srbe sramotan je čin koji, kaže, oslikava poražavajuće stanje u BiH. Srbi nisu bezbjedni u Sarajevu, zaključuje premijer Radovan Višković. Užasno bi bilo da se ovakvo divljaštvo desilo među odraslima, a kada je riječ o napadu na djecu i to na dječijem sportskom turniru, onda to zaista ostavlja bez riječi. Da se ova sramota i huliganstvo desilo negdje u Republici Srpskoj ili Srbiji, do sada bi to bila naslovna vijest svjetskih medija. Dešavanja tokom novogodišnje noći u kojoj je u Sarajevu na automobilima beogradskih registarskih oznaka pričinjena materijalna šteta jasno ukazuju da Sarajevo postaje nesiguran grad za srpski narod. Napade na Srbe iz Beograda na Iliđi osudili su i lideri stranaka iz Republike Srpske i zvaničnici Srbije. Za ministra spoljnih poslova Ivicu Dačića napad u Sarajevu direktna je posljedica antisrpske kampanje i stvaranja atmosfere mržnje prema Srbima u Bosni i Hercegovini.